Nek se pjeva od sutra, Bajram je, kaže u prelijepoj pjesmi Nedžad Salković. Za realizaciju ovog projekta zahvalni smo našim prijateljima koji su nas podržali u skladu svojih mogućnosti. Spomenuti ćemo ih još jednom i javno im se zahvaliti. Općini Hadžići i njenom načelniku gospodinu Hamdi Ejuboviću, općini Trnovo, Hadži Omeru Vatriću, mesnoj industriji Ovako, Vispak Visoko, EZ Tisal Kačuni Busovača, štamparija CPU, Ramiza i Emir Vatreš iz Amerike, Edin Baručija iz Kanade, Fatima Planinčić i Ramiza Karaman iz Kanade, Mensura Hasić iz Austrije, Hadži Edin Beganović iz Zenice, Hadži Kasim Osmić iz Bilalovca, Hadži Šefik Ibranović iz Austrije, Zenur Skopljak iz Novog Travnika, Ibrahim Žuđelović iz Pariza, Hamid Habibović također iz Pariza, Nermina Karaman iz Njemačke, Besim Belegić iz Novog Travnika, Salih Hurem iz Fojnice, Amraji Nermin Muco iz Zenice, Rahima Halimanović iz Sarajeva, Emin Beganović iz Zenice, Zulfija Tahirović iz Sarajeva, Miralem Gluhović iz Mostara, Aziz Aga Šehović iz Brčkog, Zulfo Bota iz Sarajeva, Enver Šadinlija iz Sarajeva, Šejh Luan i Sabina Strinić iz Pazarića, Belma Karamehmedović Adilović iz Sarajeva, Hadži Edhem Edo Kadrić iz Njemačke, Hafiz Jahija Imamović iz Sarajeva, Muhammed Bikić iz Sarajeva, Senad Ibreljić iz Italije, Mina Dokić iz Italije i Aisha Zajmović iz Tečnja. Za naše najvrijednije i najredovnije pratitelje, tokom Mubarek mjeseca podijelili smo ramazanske i bajramske poklone različitih proizvoda i proizvođača. Za našu dragu djecu obezbijedili smo i podijelili im bajramske, odnosno ramazanske paketiće. I pored velikih obaveza, uspjeli smo tokom Mubarek mjeseca Ramazana i Kur'an proučiti i hatmu našim rahmetli roditeljima i tevhid pred njihovu dušu pokloniti. Dragi naši pratitelji stranice Vukeljići, hvala vam koji ste godinama uz nas. Vi ste svoje vrijeme i povjerenje dali nama. Ostaje veliko breme pred nama, da budemo još bolji i odgovorniji do naredne godine ako Bog da. Sutra je Ramazanski bajram. Želim da ga provedete u zdravlju i rahatluku i u skladu naših propisa i običaja sa svojim najmilijim. Allaha Dželešanhu molim da svima nama upiše svaki ibadet koji smo tokom Ramazana činili. Naš post, naš namaz, naše teravih namaze, noćne namaze, mukabele, zikir, tevhide, pa i spavanje tokom posta. Zdravi i živi mi bili, ma gdje bili, i vidimo se za godinu dana. Neka nas, dragi Allah, sačuva. Svima vama od srca iz Mubarek Vukeljića želim. Bajram Šerif Mubarek Olsun.
Poštovani gledalci, 19 sati i 56 minuta. Ovaj gori sat tačan u stoti dio sekunde i dvije stotine će tako raditi. Ove satove koje mi imamo na ruci, one nisu tačne. Zato ja uvijek pratim ovaj gore sat na sat kluvi. I tačno u ovom trenutku Ramazan nam je prošao. Još jednom, Bajram Šerif, Mubarek Olsun, i molim Allaha Đelešanhu da svima nama još jednom u Kabuli i u Sevap upiše post. Euzubillahi mineš šejtana džim, bismillahirrahmanirrahim.